sinonim za proizvodnju i instalaciju visoko sofisticiranih uređaja za prečišćavanje otpadnih i oborinskih voda i vodovodnih sistema, Regeneracija DOO. Pratite Dnevnik. Slijede vijesti dana. Eksplozija u metrou u Sankt Petersburgu, 10 mrtvih, više desetina povrijeđenih. Nema informacija o stradalim BH građanima. Aleksandar Vučić, novi predsjednik Srbije, čeka se odluka o novom premijeru. Za kandidata Aleksandra Vučića glasalo je 1.845.736 birača. Lider SBB-a Fahrudin Radončić potvrdio kandidaturu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na izborima 2018. godine. Nastavljena kriza vlasti u Bosni i Hercegovini, SNSD ne dolazi na sjednicu 5. aprila. Vi znate da mi u predstavničkom domu ne ulazimo iz nekog drugog razloga. Dakle, nećete prisustvovati? Da, nećemo prisustvovati, naravno. 6. aprila Sarajevo proslavlja 555. rođendan, 72 godine od oslobađanja od fašizma i 25 od početka opsade. Jedanaest osoba je poginulo, a više od 50 ih je povrijeđeno u snažnoj eksploziji koja se dogodila danas na metrostanici Senaja u centru ruskog grada Sankt Petersburga. Iz državnog tužilaštva Rusije eksploziju su okarakterizirali kao teroristički napad. Istovremeno je pokrenuta opsežna istraga o tom slučaju. Iz ambasade Bosne i Hercegovine su kazali kako još uvijek nemaju informacije o eventualnim povrijeđenim ili žrtvama iz naše zemlje. Nakon eksplozije sve stanice u Sankt Petersburgu su zatvorene. U toku je velika antiteroristička akcija. Prema preliminarnim podacima, oko 14:40 sati neidentificirana eksplozivna naprava pogodila je metro stanice kod Instituta tehnologije i Senaja u Sankt Petersburgu. Grupa iskusnih istražitelja poslana je u Sankt Petersburg. U ovom trenutku forenzička grupa radi na istrazi incidenta. Preliminarna istraživanja su u toku, utvrđuje se broj žrtava i identificiraju žrtve. Sve okolnosti nesreće se utvrđuju. Evakuacija je u toku. Ukazuje se pomoć žrtvama. Operativni centar koordinira rad službi u svrhu brze intervencije, sigurnosnih službi i policije kako bi se spriječilo moguće ponavljanje napada. Tu je također u toku kompleks upravnih i vježbi pretraživanja. Mjesto incidenta pretražuju inženjeri kako bi utvrdili uzrok eksplozije. Ruski predsjednik Vladimir Putin, koji se nalazio u gradu u vremenu eksplozije, rekao je da policija još uvijek traži motiv napada, ali da se vjeruje kako je terorizam najizglednija opcija. Kako tvrde ruski mediji, sigurnosne kamere su uslikale navodnog organizatora napada, no niko nije potvrdio te navode. Želio bih izraziti najdublje saučešće porodicama onih koji su umrli i koji su povrijeđeni. Već sam razgovarao sa čelnicima posebnih sigurnosnih agencija i Ruskom federalnom službom sigurnosti. Agencije za provođenje zakona i posebne usluge rade i učinit će sve što je moguće da bi se otkrili razlozi eksplozije i dala puna procjena onoga što se desilo. Lokalne i federalne vlasti će poduzeti akciju u cilju pružanja podrške porodicama stradalih i povrijeđenih građana. Ukupno 25 ljudi nalazi se u bolnicama nakon eksplozije koja se dogodila u poslijepodnevnim satima. Izvori navode da među povrijeđenima ima i djece. Na licu mjesta nalazi se 80 spasilaca koji tragaju za povrijeđenima, a u blizini metroa se nalazi veliki broj policajaca. Tri osobe su zadobile teže tjelesne povrede u nesreći na radu koja se dogodila u kompaniji ArcelorMittal u Zenici. Nesreća se dogodila uslijed remonta ventila u pogonu čeličana. Dva radnika su prevezena na hospitalizaciju u kantonalnu bolnicu Zenica, a jedan od povrijeđenih je zbog težine povreda u vidu opekotina prevezen u Sarajevo. U nastavku ćemo o dnevno političkim aktuelnostima.
Aleksandar Vučić novi je predsjednik Srbije. Aktuelni srbijanski premijer pobjedio je na predsjedničkim izborima u toj zemlji, osvojivši više od 50% glasova. Daleko iza sebe po broju glasova Vučić je ostavio svih 10 protukandidata. Svjetski naslovi možda su ponajbolje opisali njegovu pobjedu, od desničara do najmoćnijeg političara u Srbiji. Pobjednički šampanjac otvoren je u izbornom štabu SNS-a samo nekoliko sati nakon što su zatvorena birališta u Srbiji. Već tada je bilo jasno da drugog kruga izbora neće biti. Građani Srbije ukazali su povjerenje aktuelnom premijeru Aleksandru Vučiću. Za kandidata Sašu Jankovića glasalo je 545.039 birača, odnosno 16,27%. Za Vuka Jeremića glasalo je 189.052 birača ili 5,64%. Za kandidata Luku Maksimovića glasalo je 316.068 birača ili 9,44%. Za kandidata Aleksandra Vučića glasalo je 1.845.736 birača ili 55,10% biračkog tela. Ubjedljiva pobjeda predsjedničkog kandidata vladajuće koalicije Aleksandra Vučića bila je jasna već 2 sata po okončanju izbora. Sve agencije koje su vršile prebrojavanje utvrdile su njegovu pobjedu, a poruka Vučića je da rezultati pokazuju pravac kojim Srbija želi da ide. Mi ćemo ove godine da završimo koridor 10, istočni i južni krak. Ove godine ćemo završiti najveći deo koridora 11 do Čačka. Ove godine će nam vozovi ići makar do Valjeva, dvostruko brže nego što su išli do danas. Ove godine imamo još mnogo, mnogo posla u svim sferama društvenog života. Vučić se na podršci zahvalio Srbima, Mađarima, Bošnjacima, ali i svjetskim liderima Angeli Merkel i Vladimiru Putinu. Slavilo se noćas sa diljem Srbije, ali i Kosova. A dok su naprednjaci slavili, ostali kandidati simbolično su proglašavali pobjede, ali se i žalili na neregularnu kampanju. Ja moram da proglasim pobjedu. Pobedu pristojnosti, pobedu reda, pobedu finih ljudi, pobedu pravila, pobedu principa, pobedu vrednosti za koje smo se od prvog dana zalagali. Po nekim našim procenama očekivao sam mnogo više, ali ovo je uspeh za Srbiju i za Mladenovac. Hvala svima što su glasali za mene. Ja ću biti pravi predsjednik ove države. Samo jako. Dovoljno je da navedem primer neustavnog protivzakonitog upustva Republičke izborne komisije o načinu glasanja na Kosovo i Metohiji, da to bude razlog da ovi izbori budu poništeni i da se organizuju novi predsjednički izbori u Srbiji. Aktuelni predsjednik Srbije Tomislav Nikolić broji sitno do 31. maja kada mu ističe mandat na toj funkciji i lagano se priprema za selidbu iz zdanja na Andrićevom vencu. U međuvremenu, dok Vučić ne preuzme funkciju, nagađa se i ko bi mogao da ga zamijeni na premijerskom mjestu. To će ujedno biti i njegova prva odluka koju će morati da donese kao predsjednik države. Prema pisanju medija, najveće izglede ima aktuelni šef srbijanske diplomatije Ivica Dačić. Pobjeda Aleksandra Vučića naišla je na optimizam mnogih zvaničnika u našoj zemlji i regionu, ali i šire. Novoizabranom predsjedniku čestitke stižu iz sata u sat, a najvažnije su one u kojima ga nazivaju čovjekom koji ponajviše pokušava smiriti tenzije na Zapadnom Balkanu. Vučićeva pobjeda novi je znak i doprinos stabilnosti u regionu i odnosima, prvenstveno Bosne i Hercegovine i Srbije, saglasni su domaći, ali i evropski zvaničnici. Zaista bi čestitao gospodinu Vučiću, što sam već uradio, sam se jučer čuli. Mislim da je to znak stabilnosti u regionu. Mislim da ćemo sad više nego jasno imati partnera ako BiH želi da ima normalne odnose sa Beogradom. Ja mislim da je to osoba državnik koji kada govori o regionalnoj saradnji pod broj 1 uvijek pominje Bosnu i Hercegovinu. To je važno i treba da zapamtimo. Ja lično mu vjerujem da će nastaviti sa svojim inicijativama. Neće ih tako se lako odreći kada je u pitanju Carinska unija.
jačanje regionalnih veza, infrastrukture, rekao bi resetovanju nekih ostataka prošlosti. Mislim da je on prava osoba za tako nešto. Mislim da je Srbija pokazala da u jednim složenim okolnostima regionalnim prođe i na neki način udari peče svoje stabilnosti. I da u tom pogledu izbori koji su prošli bez incidenata, bilo na kojem mjestu, bez ikakvih primjedbi, pokazali su političko opredeljenje. Stabilan Balkan i prosperitetna Srbija su u interesu Evrope. Aleksandar Vučić će na novoj poziciji pomoći u realizaciji takvih planova. Istaknuto je danas u Luksemburgu prije početka zasjedanja Vijeća ministara vanjskih poslova Evropske unije. Čestitao bih Aleksandru Vučiću pobjedu na predsjedničkim izborima. Potrebno je još uvijek sačekati zvanične rezultate, iako je već sve poznato. Uvijek je dobro kada postoji jasan rezultat. Sada postoji odgovornost sa njegove strane da pažljivo iskoristi ovu jaku podršku građana. Čestitke Aleksandru Vučiću, koji više nije premijer Srbije nego njen predsjednik, prema veoma jasnim rezultatima jučerašnjih izbora. Ovo je prilika da mu čestitam i poželim sve najbolje na novoj poziciji. Čestitka Vučiću stigla je iz kabineta hrvatske predsjednice, koja je Srbiji obećala potporu na putu ka Evropskoj uniji. A Vučićevom pobjedom jačat će i rusko-srpsko partnerstvo na dobrobit oba ova naroda, kategoričan je predsjednik Rusije Vladimir Putin, koji je također čestitao SNS-u pobjedu. Oglasio se i lider Bošnjačke demokratske zajednice, bivši muftija Muamer Zukorlić, koji je kazao kako nije bilo lako ubijediti Bošnjake da glasaju za Vučića. A dan nakon izbora srbijanski premijer Aleksandar Vučić doputovao je u Mostar kao i drugi lideri regiona, gdje će se u 19 sati sastati sa članom BH predsjedništva Draganom Čovićem. Inače, u toku je sastanak Čovića sa premijerom Hrvatske Andrejem Plenkovićem, a nešto ranije hrvatski član predsjedništva razgovarao je sa predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem. Regionalni lideri susreće se večeras na radnoj večeri sa ostalim BH zvaničnim. A evo šta je poručeno iz Mostara. Razgovarali smo o privrednim temama. Mislim da u ovim uslovima prenapregnutog političkog ambijenta koji imamo, privredne teme predstavljaju nešto što relaksira i što obavezuje prije svega. Mi smo ovdje da ponudimo bolji ekonomski ambijent, da ponudimo nova radna mjesta, da ponudimo bolji životni standard. Imamo uslova za to. Crna Gora i Bosna i Hercegovina imaju prostora za saradnju. Mi smo opredjeljeni toj saradnji. Naši sastanci su u funkciji te saradnje. Mi smo tu da razgovaramo, da našu saradnju napređujemo i nalazimo se na evropskom putu i verujem da svi zajedno taj put možemo da ubrzamo. Mi imamo čist mandat, nama je možda lakše nego nekim drugima, ali verujem da to možemo dobro da uradimo i verujem u tu vrstu saradnje. Verujem da su ljudi, da budem iskren, iako to mnogi kad kažu stvarno ne misle, ja mislim da su ljudi siti u celom regionu svađa, rasprava, pogleda u prošlosti, da sve više i sve češće ljudi razmišljaju o tome šta je to što stvarno možemo napraviti. A u jeku izbornih rezultata u Srbiji, lider SBB-a Fahrudin Radončić potvrdio je da će biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na izborima 2018. godine u našoj zemlji. Radončiću će to biti treći put da se kandiduje. Prvi put 2010. godine dobio je više od 140.000 glasova, odnosno 20.000 manje od izabranog Bakira Izetbegovića. Četiri godine kasnije Radončić je dobio više od 200.000 glasova. Do sada su zvanične kandidature potvrdili Jerko Ivanković Lijanović ispred Narodne stranke Radom za boljitak, kao i Jamer Jerlagić, predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu. A članovi aktuelnog BH predsjedništva za isti sto nakon tri mjeseca trebali bi sjesti 11. aprila. Ove sedmice zakazana je sjednica Zastupničkog doma državnog parlamenta, no neki su već najavili da neće prisustvovati zasjedanju. Prema ocjeni predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića, vlasti političari previše se bave nebitnim stvarima, a čak i one pozitivne posluže za svađe i stvaranje tenzija.
U narednom periodu članovi predsjedništva moraće dati političku ocjenu svih poteza i aktivnosti koji su doveli do usložnjavanja političke krize u Bosni i Hercegovini. Takvog mišljenja je predsjedavajući koji naglašava da će uložiti dodatni napor kako bi BiH predsjedništvo izašlo iz evidentne krize, u koju je, kako ocjenjuje Ivanić, zapalo nepromišljenim i jednostranim potezima člana predsjedništva Bakira Izetbegovića. Ja zaista mislim da mi nakon svega što se desilo neku političku ocjenu toga moramo dati. Ja zaista ne mogu prijeći preko paralelizma u radu, kao da se ništa nije desilo. Ko će i kada položiti račune za evidentnu krizu u najvišem izvršno-političkom tijelu zemlje moglo bi se znati 11. aprila, kada je planirana sjednica članova predsjedništva. Mislim da je adresa na koju postavljate pitanje efikasnost rada predsjedništva pogrešna. Nijednom nisam blokirao rad, nijednom nisam, zbog mene nije odgođena sjednica, nijednom nije zbog nekog mog poteza predsjedništvo bilo u krizi. Ja sam uvijek odgovarao na tuđe poteze i uvijek ću odgovoriti vrlo odlučno, vrlo jasno i neću dozvoliti ni ponižavanje mene, ni naroda kome pripada. Ipak dio zastupnika državnog parlamenta iz istog tog naroda nastavit će proizvoditi krizu, koju je, kako tvrde, započeo Izetbegović. Naime, SNSD neće učestvovati u sjednici predstavničkog doma 5. aprila kada bi se trebala donijeti odluka o izgradnji putne infrastrukture u Bosni i Hercegovini, odnosno usvajanje zakona o akcizama. Vi znate da mi u predstavničkom domu ne ulazimo iz nekog drugog razloga. Dakle, nećete prisutovati? Da, nećemo prisutovati, naravno, iz tog istog razloga. Mi ćemo vidjeti na koji način će se ta situacija odvijati. Mi želimo da vidimo odgovornost onih koji su preuzeli obaveze. Pokazatelj da političari više pažnje posvećuju blokadama institucija i stvaranju tenzija, već napretku zemlje i činjenica da Bosna i Hercegovina nema strategiju održivog razvoja. Očito se puno više napora posvećuje nekim drugim temama, a manje ovim koje bi trebalo biti suština opšteg posla svih. U suštini to, ovaj dokument je nešto što bi trebalo biti koncept kuda neka zemlja ide. Države članice UN-a 2015. godine usvojile su agendu za održivi razvoj 2030. koja je formulisana u 17 ciljeva održivog razvoja kao novi globalni okvir u kojem su ekonomski, društveni i okolišni elementi integrisani u jednu sveobuhvatnu razvojnu strategiju. Također Bosna i Hercegovina potpisnica je ove agende. Agenda 2030 i njenih 17 ciljeva predstavljaju agendu nade koja treba doprinijeti iskorjenjivanju siromaštva, smanjivanju gladi u svijetu, boljoj zaštiti okoliša, suočavanju s klimatskim promjenama, te treba dovesti do značajnih partnerstava koja će voditi do postizanja ovih ciljeva u cijelom svijetu. Konferencija platforme dijaloga o implementaciji ciljeva održivog razvoja u Bosni i Hercegovini koja je danas organizovana bila je svojevrstan pritisak na institucije vlasti u Bosni i Hercegovini da se bave konkretnim radom i napretkom. Aktuelna politička situacija bila je i tema današnjeg susreta predsjednika SBB-a Fahrudina Radončića i šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Vigemarka. Tom prilikom istaknuta je puna podrška SBB-a reformskoj agendi u procesu privatizacije. Radončić je također upoznao visokog gosta o razlozima zašto je SBB iskazao svoje nezadovoljstvo načinom privatiziranja i umanjenjem vrijednosti državnog kapitala u pojedinim kompanijama u federaciji, čiji su udjeli trenutno na prodaj. Kantonalni sud u Sarajevu odbio je žalbu advokatskog tima generalnog sekretara stranke Demokratske akcije Amira Zukića, koji je uhapšen i optužen u predmetu Bosna. To znači da Zukić ostaje u pritvoru 2 mjeseca. Njegova odbrana najavila je apelaciju Ustavnom sudu naše zemlje. Podsjećamo, Zukić je optužen zajedno sa još 8 osoba, među kojima su i 2 potpredsjednika SDA Mirsad Kukić i Jasim Sarajlić, a u pritvoru je od 20. februara. Prvo ročište u predmetu koji se vodi protiv uhapšenih u akciji Blok, među kojima su bivši načelnik općine Novi Grad Damir Hadžić te nekadašnji ministar Esed Radeljaš, odgođeno je za narednu sedmicu. Suđenje je bilo zakazano za danas, ali je pomjereno za 13. april zbog nedolaska advokatice 3. optuženog Nedžada Kapetanovića. Suđenje je trebalo početi čitanjem optužnice koja Radeljaša tereti za ovjeravanje neistinitog sadržaja, podstrekavanje na zloupotrebu položaja, pranje novca i davanje dara, a ostale optužene za zloupotrebu položaja ili ovlaštenja. Pored toga, Jasmina Horo se tereti i za pranje novca.
Međutim, zbog odsustva advokatice trećooptuženog Kapetanovića Sabine Hotaćatović nisu bili ispunjeni zakonski uslovi za održavanje glavnog pretresa. Ona je ranije podneskom sud obavijestila da ne može danas pristupiti na ovaj glavni pretres iz razloga što je obavezna prisustvovati na nekom drugom glavnom pretresu gdje je krivično djelo ratni zločin, a ranije je taj pretres bio odložen pa je morala pristupiti. Nakon odgađanja ročišta, odbrana prvooptuženog predložila je da se održi neformalna statusna konferencija kako bi orijentaciono bila utvrđena dinamika suđenja u ovom predmetu, odnosno kako bi se stranke upoznale o planu izvođenja dokaza tužilaštva. Jedini optuženi moj branjenik se nalazi u pritvoru. Znate da je pritvor nužno zlo u krivičnom postupku. Interes je da se postupak što prije okonča. Zastupnik optužbe se međutim ovom prijedlogu usprotivio, pozivajući se na odredbe zakona o krivičnom postupku, navodeći da će plan izvođenja dokaza biti izložen nakon čitanja optužnice i uvodnih riječi, što je sudsko vijeće ocijenilo opravdanim. Časni sud tužilaštva je stava da nije moguće držati statusnu konferenciju u uvjetima u kojima nisu ispunjeni uvjeti za održavanje samog ročišta. Naime, obzirom da jednom od optuženih danas nedostaje branilac, a odbrana je za krivično djelo kojim se stavlja na teret obavezna, smatram da bi načinili povredu. Bivši načelnik opštine Novi Grad Damir Hadžić, te Horo Kapetanović i Čaušević terete se da su zloupotrebom službenog položaja poduzeli međusobno povezane radnje tako što su nezakonito proveli postupak dodjele zemljišta Radeljašu. Naredno ročište za čitanje optužnice i iznošenje uvodnih riječi tužilaštva i odbrane zakazano je za 13. april. Delegacija Evropske unije, predvođena koordinatorom EU za borbu protiv terorizma Žilom de Keršovom, danas je izrazila zadovoljstvo napretkom Bosne i Hercegovine u borbi protiv terorizma. Kao još uvijek neriješen problem, navedena je nezakonita prodaja naoružanja na Zapadnom Balkanu. No kategorični su bili učesnici sastanka, nema potrebe za strahom kada je riječ o navodnom obučavanju ekstremista u našoj zemlji. Tvrdim odgovorno, tvrdim da u Bosni i Hercegovini nema, da kažem tako, određenih kampova ili mjesta gdje se vrši obuka i uvježbava bilo kakva disciplina ili vrši neka druga vrsta obuke koja ima ikakve veze sa terorizmom. Rezultat nerada BH vlasti su i sankcije energetske zajednice. Naime, Bosna i Hercegovina se treći dan nalazi pod sankcijama i jedina je i prva država kojoj su one uvedene. Izjave premijera Federacije Fadila Novalića da su sankcije nevažne, resorni ministar Mirko Šarović ocijenio je neozbiljnim. Šarović je najavio da će zakon o regulatoru, prijenosu i tržištu električne energije i gasa uputiti u parlamentarnu proceduru. Ja mislim da je neozbiljno tvrditi da je pitanje uvođenja sankcija Bosni i Hercegovini nevažno, nebitno. Naprotiv, ja mislim da to šalje jednu veoma lošu sliku o Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je svakako lišena bilo kakvih investicija u oblasti gasa. Ako neko misli da je i to nebitno što neće u budućnosti biti investicija u oblasti gasa iz različitih platformi, da li energetske zajednice, da li u okviru projekta za Zapadni Balkan ili iz fondova Evropske unije, ja smatram da je to prevažno. Također, energetska zajednica je kroz ove sankcije pozvala Evropsku komisiju da razmotri pitanje daljih ulaganja u Bosnu i Hercegovinu u oblasti energetike, znači električne energije i... Delegacija Ministarstva poljoprivredne Narodne Republike Kine doputovala je u našu zemlju, a sa BH zvaničnicima razgovarali su o unapređenju ekonomske saradnje dvije države. Pored ostalog, namjera je da se postigne zajednički sporazum o saradnji u oblasti poljoprivrede i veterinarstva kako bi se obezbijedili standardi za izvoz hrane životinjskog porijekla u Kinu. Za 2017. godinu planirano je intenziviranje saradnje u sektoru energetike i turizma. Planiramo da se uključimo i u saradnju sa regionom u oblasti turizma. U tom smislu činimo konkretne
korake. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine je već pokrenuo inicijativu za viznu liberalizaciju kako bi kineski turisti koji dolaze na jednu tačku na prostoru Zapadnog Balkana bez vize mogli da putuju kroz turističke ture u nekoliko zemalja Zapadnog Balkana, Srbiju, Bosnu, Hercegovinu, Hrvatsku i Crnu Goru. Prošle godine 130 milijuna Kineza putovalo je svijetom i vjerujem da će kineski turisti sve češće dolaziti u Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Vi imate četiri prednosti. Film Walter brani Sarajevo, multietničku kulturu, bogatu trpezu i predivnu prirodu. Antonio Alvarez III. Novi je čelni čovjek Agrokora. Ovakva odluka donesena je nakon potpisivanja takozvanog standstill ugovora. Tako će Alvarez biti ključna osoba za provedbu programa stabilizacije. Inače, predstavnici hrvatske vlade jutro su se sastali sa dobavljačima Agrokora. U Hrvatskom saboru bi se već u srijedu pred zastupnike trebao naći nacrt zakona o sistemski važnim preduzećima. Cilj današnjeg sastanka bio je čuti drugu stranu priče, ističu iz vlade, odnosno probleme i poglede dobavljača te stanje njihovog dijaloga sa bankama. Mi ćemo u sljedećih nekoliko dana intenzivno razgovarati sa svim akterima, pokušati pomoći pronalasku rješenja, a isto tako smo spremni, ukoliko za to dođe potreba, da temeljem odredbi budućeg zakona preuzmemo odgovornost koja bi podrazumijevala kvalitetno i održivo restrukturiranje kompanije u najboljem interesu hrvatskog gospodarstva. U tom kontekstu smo dali podršku inicijativi vlade i planu da se usvoji novi zakon kojim bi bio osiguran jedan institucionalni okvir kojim bi se mogli riješiti jedan problem koji je nama u tim razgovorima s bankama isplivao, a ta je da bi se žurno trebao blokirati račun koncerna, da bi se morao naći isto tako jedan institut kojim bi se osigurala sva buduća potraživanja. Podsjećamo, Agrokoru je račun blokiran zbog duga od 80 milijuna kuna. Porezna uprava i država mora postupati zakonito. Hrvatska država se u cijelom ovom procesu ponaša zakonito i odgovorno. A istodobno spremni smo preuzeti vodstvo u rješavanju aktualne situacije. Način na koji to radimo je prije svega zakonit putem novog prijedloga zakona oko kojega očekujemo i kvalitetnu raspravu, ali i potporu u Hrvatskom saboru. Situaciju u Agrokoru trebao bi popraviti Antonio Alvarez III. Koji je zadužen za njegovo restrukturiranje. Alvarez i Marcel su poznati u svijetu kao crisis menadžeri kada je riječ o restrukturiranju velikih kompanija. Sigurno da za to imaju odgovarajuće referencije. Inače, brojne druge kompanije u ovakvim situacijama ne bi tražile njihove savjete. Inače, on je izvršni direktor za restrukturiranje konsultantske kuće koju je angažovao ruski Sberbank. Uz njega funkcije top menadžera bit će dodijeljene iskusnim i nezavisnim menadžerima. Makedonski predsjednik Đorđe Ivanov još jednom je rekao ne Briselu kada je riječ o zahtjevu da povjeri mandat za sastavljanje nove vlade lideru SDSM-a Zoranu Zaevu. Nakon njegovog sastanka sa predsjednikom Vijeća Europe Donaldom Tuskom, Ivanov je kazao da je njegov stav ostao nepromijenjen. Razgovarao sam sa Tuskom o aktuelnoj političkoj situaciji u Makedoniji. Znam što su mi ustavne obaveze kao predsjednika i znam što je praksa u Makedoniji od 1992. kada je riječ o načinu davanja mandata. Moj stav je vrlo jasan i ostaje nepromijenjen. Kako bi vlada koju bi formirao Zaev bila ucijenjena i suprotna Ohridskom sporazumu, što bi omogućilo manipulaciju građanima i ohrabrila bi međuetničke sukobe. Ova produžena kriza nastavlja kočiti euroatlantski put Makedonije. Vi još možete naći rješenje koje se zasniva na demokratskim principima, pristojnosti i zdravom razumu. Samo takvo rješenje može biti održivo. Kada nađete takvo rješenje, možete računati na našu podršku. Broj mrtvih u blatnoj bujici koja je opustošila kolumbijski grad Mocoa popeo se na 254. Među stradalima je i 43 djece. Riječ je o najvećoj katastrofi koja je pogodila Kolumbiju nakon klizanja tla 2015. godine, kada su živote izgubile 92 osobe.
Ulice pune blata i kamenja, vojnici koji izvlače djecu iz ruševina, ljudi u suzama. Slika je koja danas opisuje situaciju u kolumbijskom gradu Mocoa nakon klizišta koje se obrušilo na ovaj grad. Brojni stanovnici i dalje pokušavaju pronaći svoju rodbinu u ruševinama, ali i spasiti bar ostatke imovine iz blata. Spavali smo dubokim snom, cijela moja porodica, kada se odjednom osjeti udar. Bio sam svjestan da se pokrenulo klizište. Počelo pomirati našu kuću i sve je bilo uništeno za nekoliko trenutaka. Uspio sam uhvatiti ruku svoje bebe i bujica nas je nosila zajedno nekih 400 metara. Bilo je mnogo kamenja i granja koje nas je udaralo. Kada me jedan kamen udari u glavu, izgubio sam svijest. Nakon što sam se probudio, vidio sam da ne držim više ruku svog djeteta. Više ga nije bilo. Ova katastrofa Mocou je zadesila u noći sa petka na subotu, kada su se tri rijeke izlile iz svog korita i izazvale blatnu bujicu koja je nosila sve pred sobom. Kolumbijski predsjednik preuzeo je upravljanje nad spašavanjem žrtava. Još uvijek je veliki broj nestali. Ne znamo gdje se nalazi, zbog toga će se nastaviti ovaj sistem potrage. Nećemo stati dok sve ne pronađemo i ne identifikujemo svaku žrtvu. Cijele četvrti grada od 40.000 stanovnika i dalje su bez struje i pitke vode, a prema riječima tamošnjih zvaničnika, ovakva situacija bi mogla potrajati još nekoliko dana. 6. aprila Sarajevo će proslaviti 555 godina od osnivanja. Ovaj datum biće obilježen brojnim kulturnim i sportskim manifestacijama. Gradsko vijeće grada Sarajeva održat će svečanu sjednicu u vijećnici, nakon čega će biti uručene i 6. aprilske nagrade. Gradska uprava najavila je obogaćen sadržaj ovogodišnjeg obilježavanja Dana grada Sarajeva. Obilježavanje su počeli već jutro simboličnim čišćenjem grada sa predstavnicima vlade kantona Sarajevo i kantonalnim preduzećima Park i Rad. Bilo bi lijepo, ako nas posluži vrijeme, evo ja vjerujem da hoće, da taj dan svečano provedemo svi zajedno u gradu Sarajevu i da budemo pravi domaćini svim gostima našim koji na tako neki tih način već od aprila počinu prisjetiti naš grad, jer kako znamo, grad Sarajevo je sam kao turistička destinacija. Evo, čitamo kroz svjetske i regionalne medije, skoro jedna od top destinacija za turista ove godine. Rođendan grada biće obilježen i izložbom u galeriji Collegium Artisticum koju organizuje Udruženje likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine, kao i izložbom u spomen parku Vraca koju organizuje Historijski muzej. U Domu oružanih snaga biće održan i 6. Sarajevo Guitar Fest, a obilježavanje će biti završeno zabavom na otvorenom Volim Sarajevo. Vrhunac sarajevskih dana biće svečana sjednica koja se već treći put održava u obnovljenoj sarajevskoj vijećnici. Za ovu noć smo priredili spektakularan, da kažem, nastup naših glumaca koji će pričati jednu sarajevsku ljubavnu priču u neoficijalnom dijelu sjednice, a u oficijalnom dijelu sjednice, pored mog i gradonačelnikovog obraćanja, dodijelit ćemo i 6. aprilske nagrade i nagradu za počasnog građana grada Sarajeva, gospodina Edmonda Ofermana. Delegacije iz Budimpešte, Zagreba, Dubrovnika, Pule, Novog Pazara, Istanbulske općine Fatih te iz bosansko-hercegovačkih gradova Zenica, Brčko, Mostar i Zvornik prisustvovaće ceremonijama i zajedno sa predstavnicima grada Sarajeva položiti cvijeće i odati počast šehidima i braniteljima Sarajeva. Jednoglasnom odlukom ovogodišnji dobitnici 6. aprilskih nagrada su Udruženje FAMA metodologija u oblasti nauke i obrazovanja, Dino Merlin u oblasti kulture i umjetnosti i Udruženje za zaštitu historijskih vrijednosti Haber za doprinos u drugim oblastima. U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i ugodna večer.